Proslavljajući krsnu slavu uspenje Presvete Bogorodice, rukovodstvo opštine Pale poručilo je da je ova lokalna zajednica očuvala stabilnost, te da su u periodu od prošlogodišnje slave do danas realizovani brojni infrastrukturni projekti u svim dijelovima Pala, što je dodatna potvrda vođenja politike ravnomjernog razvoja opštine. Vodimo jednu aktivnu socijalnu politiku, ne kasnimo tranše koje isplaćuje Centar socijalni rad, u stvari opština zajedno sa Vladom Republike Srpske. Sačuvali smo finansijsku stabilnost ove godine, što je jako teško bilo, jer je svaki mjesec u Republici Srpskoj nepredvidiv i mislim da je to iziskivalo ogromne napore i ja sam zahvalan prvo svojim saradnicima i svim zaposlenim u opštini koji su meni kao načelnik opštine pomagali i podržavali da ostvarimo ove ciljeve koje smo promovisali za uslov. Slavskom obredu prethodilo je i spektakularno otvaranje Studentskog trga. Paljanski centar može se pohvaliti trgom površine blizu 800 kvadratnih metara, što ga čini i jednim od najvećih u BiH. Studentski trg se zove zato što simbolizuje univerzitet i studente po čemu su Pale poznate u Republici Srpskoj. Ovaj trg je napravljen isključivo sredstvima opštine Pale kao svi projekti ove godine. Mene je posebno drago što Pale zaista prima jedan pravi urbani karakter kao neko koji je ovdje bio i u ratu, koji je pomagao da se studenti obrazuju, da se univerzitet jača. Ja iskreno osjećam zadovoljstvo kad vidim i da grad jača i postaje zaista jedna urbana sredina na ponos srpskog naroda. Nakon slavskih svečanosti, radovi u Palama prema najavama rukovodstva opštine neće se zaustaviti. Nastavlja se sa sređivanjem grada, što će obuhvatiti izgradnja kružnog toka u ulici Nikole Tesle, te mnogi drugi infrastrukturni projekti. Značajan posticaj za paljansku privredu biće i velika ruska investicija na Jahorini u vrijednosti od oko 50 miliona maraka, najavilo je opštinsko rukovodstvo.